Ono što pretpostavljam da već znate da je Možemo ušao u Europske zelene, izglasan je na kongresu Europske zelene stranke u Lyonu u veljači. I ono što mi je tako posebno drago da smo tada dobili zapravo jednoglasnu podršku od svih članica iz cijele Europe. I Basko je glavni kandidat Europske zelene stranke na ovim predstojećim izborima. Će evo, biti s nama i došao u Hrvatsku da nam da podršku i na ovoj konferenciji za medije uz mene će govoriti naravno i koordinatorica Sandra Benčić, ali isto tako i naši budući europarlamentarci i europarlamentarke, to su prije svega Gordan Bosanac i Jelena Miloš. We are, as European Greens, are very happy to have Možemo now also as part of the Green family, and now of course certainly coming towards the campaign. European elections on the 9th of June, and these will be very important elections. Basically, we will decide on the 9th of June on the future of Europe. Will we go for a strong and united Europe that works together on social and green issues, or do we go for a divided Europe, a fragmented Europe, a weak Europe, which is only in the interest of dictators like Putin? And I'm very happy that we here as European Greens and Možemo are standing together also fighting for a green and social strong Europe. And I have to say that also, if you are looking at some of the developments in national governments, we are very worried. And let me be very clear, we as European Greens and together with Možemo, we will make very clear, we will never work together with the far right. This is also what Ursula von der Leyen has said. But then she's usually referring to the very far right group ID. But at the same time, what we see now in Croatia is that HDZ and Plankovic, Prime Minister Plankovic, is working together with the far right, and really the far right. And this is a big problem, because the far right only wants to weaken Europe. It wants a divided Europe. It wants a Europe that will not stand against Putin, that will not stand united to make sure that there is a humanitarian solution in the Middle East and in Gaza, and it will not stand when the American elections are coming back to Trump as a president. These times so much demand for a strong Europe that we are very worried about that we see that Mr. Plankovic is working together with the far right, and with that weakening really the future of Europe. And that really is also seen in Brussels and people are worried about that. Prva je bitka za zelenu Europu, za nastavak zelene tranzicije. O tome smo mi već govorili. Kao što znate, desnica, radikalna desnica želi zaustaviti priču oko zelene tranzicije, kao da su zaboravili na klimatske promjene, kao da ovo što se jučer, na primjer, desilo u Karlovcu, ponovno nije stvarnost. Mi mislimo da nema dizanja kočnice oko zelene tranzicije. I tu smo stavili neke naglaske po teme kao što su željeznice, kolegica Miloš i ja putovanjem željeznicom po Hrvatskoj želimo naglasiti koliko je važno oživiti ili ojačati željeznički promet u Hrvatskoj i naravno puno pravednije politike prema poljoprivrednicima koji više ne smiju biti birokrati, moraju se baviti poljoprivredom i moraju biti adekvatno financirani. Druga velika bitka je bitka za socijalnu Europu. Ono što se desilo da je zeleni plan zaboravio da ne smije zelena tranzicija ići na trošak najsiromašnijih. I hoćemo vidjeti Europu koja će nastaviti sa socijalnim ulaganjima. Europu koja ne ide u smjeru politika štednje, kao što je bilo najavljeno na kraju zadnjeg mandata Europskog parlamenta, nego da se ide sa investicijama u socijalnu Europu. Jedan od takvih primjera je isto tako pitanje stanovanja. To više nije samo pitanje pojedinih europskih gradova. Danas pitanje dostupnosti stanovanja gori diljem Europe i to je napokon sazrelo vrijeme da se i čitava Europska unija počne baviti temom stanovanja. I treća velika bitka o kojoj je i naš spitzenkandidat Bas govorio je bitka da očuvamo solidarnu, ja bih rekao i antifašističku Europu zbog ovih nasrta radikalne desnice koja je malo promijenila retoriku. Prije 5 godina pričali su o Brexitu, kako treba izići iz Europske unije, kako žele ući u parlament da bi sve u stvari razgradili, da bi rasturili Europu. Sada se taj diskurs više ne pojavljuje, govori se sada o suverenizmu, ali u stvari pod krinkom tog suverenizma žele udariti na neke temeljne vrijednosti Europske unije, što su za nas sigurno vladavina prava i poštivanje ljudskih prava. Istovremeno, uz zapravo ekstremnu desnicu, imamo tradicionalnu desnicu po Europi, koja nudi sve po starom,
stare i istrošene politike koje se zapravo ne mogu loviti u koštac sa suvremenim izazovima koje imamo danas i u Hrvatskoj i u Europskoj uniji. Vidjeli smo da godinama i hrvatska i europska desnica, primjerice, nije u stanju riješiti krizu stanovanja koja je osnovna kriza mladih ljudi i u Hrvatskoj i u Europskoj uniji. Mi zapravo imamo hrvatske vlade koje niti jedna nije ponudila politiku na nacionalnoj razini koja će riješiti krizu stanovanja, a isto to imamo, nažalost, i Europskoj uniji koja do sada nema takve politike i takve politike nudimo. Druga stvar, kao što smo čuli, imamo tradicionalnu desnicu koja želi usporiti, koja želi zakočiti zelenu i pravednu tranziciju, a upravo takva tranzicija važna je ne samo za stvaranje novih, kvalitetnih i zelenih radnih mjesta, nego je apsolutna nužna za opstojnost i planeta i ljudi. I imamo takvu politiku koja zagovara ekstremna desnica, dok istovremeno u Hrvatskoj imamo suše, tuče i ekstremne vremenske prilike. To je izrazito neodgovorna politika. U tom smislu, desnica nudi samo sve po starom, mi ne nudimo sve po starom, mi smo odgovorna stranka, borbena smo stranka, stranka smo koja je spremna na hrabre promjene i to ćemo pokazati novim izborima. Kada se neko pita koliki su troškovi tranzicije, ajmo govoriti u kontrasmjeru, koliki su troškovi netranzicije. Dakle, troškovi netranzicije su procijenjeni i minimalni gubitak GDP-a u slučaju najmanje razine zatopljenja kretaće se od -1% do nekih 2-2,5%. U scenariju koji je puno izgledniji kako sada stvari stoje, gubitak GDP-a evropskog će biti i iznad 5%. U obratnom slučaju, ako napravimo ulaganja u zelenu tranziciju koja su potrebna i koja se planiraju, rast GDP-a na razini Europske unije će biti 6% i više. I sad, dakle, trošak netranzicije je taj da ne samo da ćemo izgubiti živote ljudi, ne samo da ćemo izgubiti infrastrukturu potrebnu za prilagodbu na klimatske promjene, nego ćemo i ekonomski padati. S druge strane, najveća javna ulaganja u povijesti, a to je ono što je zeleni plan, to su najveća javna ulaganja u povijesti ovog kontinenta, će donijeti itekako i pridonijeti ekonomskom razvoju Europe. Itekako. Na kraju krajeva, uopće ne možemo zamisliti situaciju u kojoj bi imali tako velika javna ulaganja, a da ekonomija od toga ne prosperira. To se isto nikada nije dogodilo. I zato treba podržavati zeleni plan i zato treba sve one koji govore da treba usporiti ili da previše košta, pitati imaju li novce da pokriju gubitak. Reći ću vam još samo jedan podatak koji je izašao u Nature-u vrlo nedavno. Ovaj gubitak GDP-a o kojem sam govorila, to je prosjek. Obalne zemlje, obalni gradovi, obalna područja u Europi će imati gubitke i do 20%. Mi smo takva zemlja. I onda kada čujem naše političare za što se zalažu, jasno mi je da niti gledaju interes Republike Hrvatske, niti gledaju ukupni evropski interes, nego isključivo djeluju pod utjecajem različitih lobističkih grupa.